Moje Jadovno naziv je dokumentarna izložba koja je otvorena u Muzeju Kozare u saradnji sa Udruženjem građana Jadovno 1941. iz Banja Luke. Izložbu je otvorio predsjednik udruženja Dušan Bastašić, koji je naglasio da je cilj postavke izložbe da se monstruozna i masovna stradanja Srba, Jevreja i protivnika NDH obilodane kako domaćoj, tako i inostranoj javnosti. Prijedrčani imaju priliku da posjete izložbu do 15. septembra. U ovom prvom likvidacijanom centru nezavisne države Hrvatske, koji je se prostirao na području Like, Podvelebitskog, Podgorja i Ostrva Paga, ovih 7 sabirnih logora i 32 registrovane kraške jame, kao i u plavetnilu Paških vrata Jadranskog mora, za 132 dana ubijeno je 38.000 Srba, 2000 Jevreja, jedan broj antifašista i ideoloških protivnika. Način stradanja naroda u nezavisnoj državi Hrvatskoj je bio više manje sličan, monstruozan najčešće i u velikom broju se to dešavalo, ali Jadovno nekim svojim prirodnim specifičnostima je možda na neki način olakšalo zločincima, to još više naglasilo tu zastrašujuću dimenziju zločina.